Minulog vikenda fudbalski klub Napredak iz Vašice proslavio je jubilarnih 90 godina od svog postojanja. Povodom toga organizovane su prijateljske utakmice u kojima su igrali veterani fudbalskog kluba Partizan iz Beograda sa fudbalerima iz Šidske opštine. Došli smo danas ovde da se podružimo malo sa veteranima fudbalskog kluba Napredak. Veliko nam je zadovoljstvo što smo imali čast i zadovoljstvo da nas ugoste za 90 godina, za 90-godišnjicu fudbalskog kluba Napredak. Prva ekipa fudbalskog kluba Partizan je davne 1985. godine gostovala prvi put na terenu Napredak u Vašici. Na to nas je podsjetio rukovodilac veterana fudbalskog kluba Partizan. Kukojevci, Gibarac, Šip, to su naše lokacije bile gde stalno veterani gostuju. Međutim, ne zaboravite da je ovdje 85. prva ekipa Partizana gostovala u onom full sastavu u ono vreme kad je fudbalski klub Partizan običavao četvrtkom da obično igra prijateljske utakmice širom one naše domovine. To je u novije vreme malo ređe običaj, ali zato smo mi tu veterani koji ćemo da poštujemo tu tradiciju, da obilazimo upravo ova mesta gde pogledate ovakvu divnu atmosferu, ovolike ljude koji to vole, uvijek ćemo biti tu. Pre utakmice veterana na terenu su igrali fudbaleri mlađih kategorija fudbalskog kluba Napredak sa migrantima koji se nalaze u prihvatnom centru u Šidu. Povod toga je donacija sportske opreme ovom klubu od fundacije Ana i Vlade Divac. Fundacija Ana i Vlade Divac provodi aktivnosti na projektu Slavimo raznolikost, gde gledamo da na neki način povežemo lokalno stanovništvo sa migrantima koji žive u prihvatnim centrima. U okviru tih aktivnosti organizovali smo nekoliko sportskih aktivnosti koje su uključivala decu koja treniraju u fudbalskom klubu Radnički Šida i Napredak iz Vašice, i oni su igrali, da kažem, neke prijateljske utakmice u mešanim timovima, kao što će i danas to da bude slučaj, i da kažem, na taj način smo i obezbedili neku opremu koju su oni koristili za sve te neke zajedničke aktivnosti koje će ostati na korišćenje posle toga klubu, i na taj način, da kažem, doprinili smo da i oni mogu posle bolje da koristi lokalno stanovništvo i deca koja treniraju u Napretku. Posebnu zahvalnost svima za organizaciju ovog događaja uputio je i predsjednik mesne zajednice Vašica. Čast nam je i zadovoljstvo što smo imali priliku da danas ovde ugostimo veterane fudbalskog kluba Partizan iz Beograda koji igraju prijateljsku utakmicu protiv veterana našeg kluba FK Napretka povodom našeg jubileja 90 godina postojanja fudbalskog kluba Napredak. Tom prilikom želimo da se zahvalimo Fundaciji Ana i Vlade Divac, uz čiju smo saradnju organizovali utakmicu naših mlađih kategorija protiv mlađih kategorija migrantske dece iz prihvatnog centra, i fudbalskom klubu Jednota, čiji će mlađe kategorije u poluvremenu utakmice veterana igrati protiv naših mlađih kategorija. Jubilej ovog fudbalskog kluba je obeležen na pravi način sa ciljem da okupi sve bivše fudbalere, simpatizere i ljubitelje fudbala u selu.